Najbolji strelci Srbije, Milutin Stefanović, Milenko Sebić i Lazar Kovačević, uspeli su da sa 6. mesta u kvalifikacijama u polufinalu savladaju selekciju Mađarske i uđu u finale Evropskog prvenstva u Osijeku. Finalni meč završen je u korist Rusije rezultatom 17-5, ali je za našu selekciju osvajanje srebra jedan od najvećih uspeha u poslednjih 10 godina na velikim takmičenjima.